Idemo dalje, dragi gledaoci i slušaoci Radio Televizije Gradiška, pričama iz nevladinog sektora. U studiju Radio Gradiške pozdravit ću Anastasiju Katić, volontera Mosta i člana programa zvanog Mladi Evropski Ambasadori. Anastasija, dobro nam došli ovdje u studiju Radio Televizije Gradiška. Dobar dan i hvala vam na pozivu. Evo odmah za početak da upoznamo naše slušalce i gledalce, ko su to Mladi Evropski Ambasadori? Mladi Evropski Ambasadori ili Young European Ambassadors su grupa, odnosno mreža mladih ljudi, mladih aktivista koji dolaze iz Zapadnog Balkana, iz različitih sredina i svi imaju zajednički cilj, a to je da kroz upravo taj neki omladinski aktivizam da ojačamo naše društvo i napravimo neke promjene u istom. Da li ste vi nekada bili u nekom sličnom projektu? Pa volontir sam Mosta već dugo godina i bila sam u različitim, tako ne znam, mrežama, konferencijama, seminarima, ali nikad ovako nešto slično i ovdje sam i ja već ovako ne znam 6 mjeseci, tako da nova sam ovome. A koje vrijednosti posjeduju Mladi Evropski Ambasadori? Mladi Evropski Ambasadori su mladi ljudi koji su komunikativni, inovativni, kreativni i koji su spremni da kroz svoj rad, kroz projekte i obuke zajednički nekako napravimo nešto za neku bolju budućnost i da napravimo neku promjenu ne samo lokalno, nego i na nekom regionalnom nivou. Ko će ako neće mladi ljudi? Koliko imate članova? Članovi trenutno mreže broji 120 mladih ljudi koji dolaze iz 6 zemalja Europske, Zapadnog Balkana, iz svake zemlje je po 20, a trenutno tražimo i nove članove. Da. A šta je cilj vaš? Cilj čitavog ovog programa jeste da proširimo svijest o svim vrijednostima na kojima počiva Evropska unija, ali da također proširimo svijest o odnosima između Evropske unije i partnera sa Zapadnog Balkana, ali također, kao što sam već rekla, cilj je da ojačamo omladinski i građanski aktivizam kako bismo osigurali bolju neku budućnost. Rekli ste da tražite još članova, na koje može postati vaš član, da li postoje određeni uslovi? Pretpostavljamo da su i godine jedan od uslova. Tako je, trenutno je upravo otvoren poziv za novu generaciju mladih evropskih ambasadora. Uslov je da to mora biti osoba, mlada osoba između 18 i 29 godina koja dolazi upravo sa područja Zapadnog Balkana i koja već ima nekog iskustva sa omladinskim aktivizmom. Da. Ono što uvijek zanima mlade ljude, ali i ostale, koji su benefiti članova ove mreže? Benefiti su zaista razni, ne samo što učestvujemo u različitim konferencijama i obukama, nego imamo i dosta studijskih putovanja, ne samo po zemljama Zapadnog Balkana, nego i po čitavoj Evropskoj uniji. Time stičemo i znanja, iskustvo, a također upoznajemo ljude. I sve to znanje koje steknemo, tu je da prenesemo na naše vršnjake i zaista ne samo da gradimo sebe, nego poboljšavamo okolinu oko sebe, a i također dobijamo neko iskustvo koje možemo da iskoristimo u našoj karijeri, poslovnoj i slične stvari. Malo ste spomenuli aktivnosti, detaljnije koje su to aktivnosti u kojima ste učestvovali ili ćete tek učestvovati ili učestvujete? Mislim na mladi evropski ambasadori, ne samo da učestvujemo, nego i sami organizujemo dosta aktivnosti, volimo da sarađujemo sa lokalnim organizacijama na teme kao što su zaštita životne sredine i ekologija, ljudska prava, građenje mira, kultura, umjetnost i slične stvari, ali također i zaista smo aktivni kada se što se tiče online aktivizma. Po tijem mislim različite kampanje koje svaka ima određenu temu i hoće da prenese neku poruku, online događaji, a također imamo i podcast sa različitim tako, ljudima iz različitih oblasti i pričamo na različite teme. Ako neko zainteresovan, to može da pogleda na YouTube-u ili Spotify-u We Balkansa. Evo sad jedna mlada osoba, na primjer, zainteresovana je za to. Kako da postane dio mreže? Pa upravo kao što sam i rekla, trenutno je otvoren konkurs. Ako su mladi ljudi zainteresovani, mogu da
sve informacije pogledaju upravo na portalu Vibalkansa, portal se zove vibalkans.eu i tamo će zaista pronaći sve informacije koje ih zanimaju. Kao što sam već rekla, neki kriterijumi su znači osoba između 18 i 29 godina, koji je već osoba koja se bavi aktivizmom i volontiranjem. E, sad, koliko aplikanata očekujete da će postati dio mreže? Trenutno, znači 60, 10 iz svake zemlje, znači ukupno da 60 novih ambasadora. Rekli ste 20 iz Bosne i Hercegovine, da li ima neko iz Gradiške ili ovdje iz okoline blizu, pored vas? Iz Gradiške sam jedina trenutno ja ambasador, ali imamo iz Banja Luke, iz Sarajeva i tako okolnih mjesta, Sanski Brod i slično. Da, uvijek ovo pitanje, naravno kad se govori o ovakvim nekim stvarima, ko se nalazi iza te cijele mreže, cijelog programa? Pa, ova čitava mreža je zapravo projekat osnovan od Europske komisije i osnovan je 2020. godine, tako da iza ovog programa upravo stoje oni. A možemo onda očekivati da ćemo nekad u narednom periodu ponovo imati vas ovdje u gostima da nam nešto još dodatno ispričate o ovome? Pa naravno, uvijek imamo nove projekte na kojima radimo i događaje, kampanje, tako da zaista se svašta radi i ima za svakoga ponešto. A također moram da kažem da za sve koji su zainteresovani postoje, odnosno bit će, dan otvorenih vrata širom regiona. U Bosni i Hercegovini će to biti u Banja Luci i u Sarajevu. U Banja Luci dan otvorenih vrata će biti 15. juna u kancelarijama Smart Office-a od 11 do 17 časova, a u Sarajevu je to 9. juna u prostorijama Homework Hub-a od opet također 11 do 17 časova, a oni koji ne mogu tu da stignu imat će online preko Zooma dan otvorenih vrata, to će biti 21. juna, a ako žele da nešto više o tome saznaju, opet kažem, mogu preko društvenih mreža Vibalkans ili na njihovom portalu. Koliko vam je Anastasija pomogao rad u Mostu da se odlučite na ovakav korak? Rad u Mostu mi je zapravo otvorio mnoga vrata, a jedna od tih vrata je upravo i ova mreža. Kroz Most sam sakupila dosta iskustva i znanja i nekako kada je bilo vrijeme da konkurišem za ovaj program, imala sam dosta toga da napišem šta sam to sve radila, kroz kakve obuke sam prolazila i mislim da je to bilo odlučno da bih zapravo prošla da ja postanem taj mladi evropski ambasador. Anastasija, hvala vam na razgovoru i mnogo uspjeha svakako u budućnosti koja je pred vama. Vi ste jedna mlada osoba. Hvala vam na razgovoru. Hvala vama.